Postoje veće i manje bitke, glavne i sporedne, presudne i one koje to nisu. Postoje i okršaji koji su ponekad značajni kao neke bitke. Jedan dvodnevni događaj sigurno će uticati na dalji tok ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. Otkad su dobili američke višecevne raketne bacače HIMARS, ukrajinski generali su se okuražili. Njihovi počinjeni su 20. jula ispalili dva plotuna po šest raketa na Antonovski most preko Dnjepra u Hersonskoj oblasti. Na mostu ostalo je 11 trupa. To se dogodilo usled najava iz Kijeva da će uslediti ukrajinska kontraofanziva na jugu, upravo na Hersonsku oblast, sa ciljem da se povrati kontrola nad njom i da se porazi i uništi ruska vojska na desnoj obali Dnjepra. Međutim, usledilo je ono što nisu računali ni u vojnom vrhu u Kijevu, ani brojni američki, britanski, nemački i poljski oficiri koji nevidljivo ratuju na ukrajinskoj strani. Sa Krima je u Hersonsku oblast sa zadatkom da brani Antonovski most stigla baterija raketnih PVO sistema S-400. Ukrajinci su 21. jula pokušali sa nova dva plotuna, opet raketama velikog dometa koje američki sateliti i avaksi navode na cilj. Ali S-400 su presreli i oborili svih 12 lansiranih raketa. Antonovski most je strateški važan za obe strane, tako su S-400 sveli na nulu američki mit da su projektili njihovih višecevnih raketnih bacača neuhvatljivi, odnosno neoborivi. Ovo je nagoveštaj da će u Ukrajini narednih dana stizati sve novi i novi sistemi S-400 da bi zatvarali nebo nad strateškim objektima pod ruskom kontrolom i nad operacijama koje budu u toku.